Ako imaš hrane u frižideru, odeću na sebi, krov nad glavom i mesto gdje ćeš spavati, bogatiji si od 75% ljudi na svetu. Ako imaš novca u novčaniku i možeš odvojiti toliko da jedeš na nekom mestu po svojoj želji, ti si među 8% najbogatijih ljudi na svetu. Ako si se jutros probudio sa više zdravlja nego bolesti, blagosloveniji si nego milion ljudi koji neće preživjeti ovu sedmicu. Ako nikad nisi iskusio opasnost u borbi, usamljenost zatvora, agoniju torture ili muke gladovanja, ti si ispred 500 miliona ljudi na svetu. Ako su ti roditelji još živi i još žive u braku, ti si među vrlo retkima. Ako držiš uzdignutu glavu, osmeh na licu, istinski si zahvalan Bogu, blagosloven si jer većina ljudi to ne može. Ako si pročitao ovu poruku, srećniji si od 2 milijarde ljudi na svetu koji uopšte ne znaju čitati. Zahvalite se dragom Bogu na datom i imat ćete još više.